Igrača i igračica imaju dovoljno, ali ne i stadion jer je postojeći zapušten i bez osnovne infrastrukture. Zahvaljujući razumijevanju načelnika opštine Prnjavor Darka Tomaša, ali i pomoći još nekolicine sponzora i donatora, uskoro bi stadion fudbalskog kluba Mladost u Štrbcima mogao zasjati u novom ruhu. Pomoć je nagovijestio i područni fudbalski savez Gradiška. Mi planiramo sad u ovom narednom periodu da izvršimo rekonstrukciju stadiona, odnosno da izvršimo njegovo renoviranje, da bi mogli se takmičiti u fudbalskom u narednoj sezoni, ili u ovoj sezoni ili u onoj narednoj, u jesenjem dijelu da se takmičimo na svom stadionu, da bi igrali u Pojezni. Na obećanje našeg načelnika Darka Tomaša, koji je ovo sve uradio u prethodnom periodu, mnogo pomogu i uradio, obećao da će rekonstruisati stadion, odnosno ograditi teren i da će uraditi spačione, da će izvršiti potpunu sanaciju stadiona. To je bitno za nas. Ovdje se godinama igrao veliki fudbal, vidimo da nosite trener fudbalskog kluba Mladosti Štrbaca. Može li kroz nekoliko godina ponovo fudbalski klub Mladost da se uključi u takmičenje sa seniorima, jer vidimo da imate zaista talentovanu generaciju mladih igrača i igračica? Ovaj klub, fudbalski klub Mladost Štrbaca, se gravitira od 1969. godine. On od tada postoji, pa nije se ni takmičio, nije bilo ovoga, pa je se sad iskočila šansa da podržavamo borac Bosanske Lužane, da njih podržavamo u području Savez Doboj i mi sad trenutno tako idemo, a u narodnom periodu, kako i narasta generacija, ja verujem da će biti nešto od toga, da ćemo moći možda takmičiti na svom Savez Gradiška. Osim kućica za rezervne igrače i za delegata, šta ste još planirali kada je infrastruktura u pitanju? Što se tiče infrastrukture, mi planiramo ograđivanje terena, znači to je prva stvar, ograđivanje, velike mreže od 5 metara iza golova i uraditi svlačionik ili kupiti kontejner, kao što i jeste obećao narodni načelnik Darko Tomaš, i on će to da sanira najvjerovatnije do aprila, ja se nadam, i meni imamo od njega čvrsta uvjeravanja i obećanja da će on to uraditi, i on je dosta dao. Prvo od ove trenerke koje ja sad trenutno nosim, pa ostalo opreme zaista je sanirao, a i drugi su ljudi naravno ovdje iz sela pomogli što se tiče opreme. Pominuo bi Tomaša i Slavka Vujnovića Slavuja, on su zaista, i ovi drugi naravno su drugi dali, ali on su nekako najviše, što ono kažu, zaista ispoštovali. Pripadate područnom fudbalskom savezu Gradiška, ali se vaša ekipa kadeta takmiči u područnom i gradskom fudbalskom savezu Doboj. Kakvu saradnju imate sa Dobojem, a kakvu sa Gradiškom? Što se tiče Doboja, mi imamo kako bi rekao čovjek, perfektnu saradnju, odlična je, ja sam mnogo zadovoljan što igram na Dobojskom savezu, da iskren budem. Znači, a što se tiče Gradiškog savjeza, nemam ništa, nima nikakve primjedbe, želim sam da dobijem tu saglasnost, da bi ja mogao ovdje da igram utakmice i to je to. A poslije ćemo biti da se vratimo svome savjezu, ako bude, kad bude seniorski tim, to se podrazumijeva, ali za sad je Dobojski savez zakon za mene. Uporedo sa dječacima u klubu trenira i nekoliko djevojčica. Njihova ljubav prema fudbalu vidi se na svakom koraku. Ovaj simpatični sportski kolektiv pobrao je simpatije ljubitelja fudbala u ovom dijelu Republike Srpske, a sklopljena su nova prijateljstva sa vršnjacima iz Doboja, Petrova i Dervente. Dosta sam stekla prijatelja, upoznala novih ljudi i stvarno uživala sam dok sam igrala. Reci mi, nisi jedina djevojčica ovdje u klubu? Nisam, ima još, pored mene Dijana. I kako igrati sa dječacima? Ponekad je malo grubo, ali stvarno baš lijepo, pošto su pažljivi prema nama. Reci mi, koliko vam predstavlja teškoću da idete u obližnju Pojeznu da igrate utakmice i da li bi voljela uskoro da igraš ovdje na ovom stadionu? Voljela bi da igram ovdje pred našim sugrađanima. Ponekad je teško kad si ide u Pojeznu, pošto je dugo treba putovati, ali vremenom će se to promijeniti, nadam se, ako dobijemo saglasnost. Uspjela si jesenas da postigneš i jedan pogodak, je li tako? Tako je. I reci mi, kakav je osjećaj kada zatreseš mrežu? Zaista nevjerojatno, nadam se da će ove godine biti još više. Kaži mi još, da li u društvu, u školi pričaš o fudbalu, da li te zapitkuju drugari i drugarice kako je to igrati fudbal posebno protiv dječaka? Ponekad, mislim, često se stvore predrasude o tome kad kažem da treniram fudbal, pošto sam ženskom muškom timu, ali to se vremenom stekla sam neku tu da mogu da pričam normalno pred svima o tome i smatram da to je jedno fino iskustvo i da svako treba da trenira neki sport da bi uspio postići nešto.
Kako usklađuješ sportske i školske obaveze? Koji si razred, u kojoj školi ideš? Prvi razred ekonomske i usklađujem dobro, prošla sam vrlo dobrim uspjehom u školi, ali smatram da mi je fudbal sve i više sam posjećena tome nego školi. Ukoliko svi radovi na stadionu Štrpcima budu završeni na vrijeme, od iduće jeseni trener Marić i njegovi igrači i igračice mogli bi domaće utakmice da igraju na svom stadionu. U tome će im zdušno pomoći područni fudbalski savez i Gradiška i Doboj. Ukoliko ekipa ostane na okupu još nekoliko godina, Štrpci bi u bliskoj budućnosti mogli imati i seniorski tim mladosti, čime bi bila nastavljena aktivnost ovog sportskog kolektiva iza koga su decenije uspješnog rada.